Kompanija Opel Srbija pripremila je atraktivne sajamske akcije, odlične popuste kao i specijalne uslove finansiranja koje su očekivali posetioce ovogodišnjeg BG Car Showa. Inače, Opel je u hali 4 predstavio svoje najnovije modele sa pregršt inovativnih tehnologija i uz prepoznatljivi nemački kvalitet. Sajamska akcija odnosila se na modele Opel Corsa Selection, Opel Astra Sedan Enjoy i Opel Crossland X Enjoy. Evo nas u centrali Opela za region i razgovaramo sa Goranom Smiljkićem koji je koordinator tržišnih operacija ovde na tržištu regiona. Gorane, imali ste zanimljiv nastup na BG Car Show, imali ste povoljne finansijske ponude, imali ste novitete kojima se ponosite, čak su ovde neki iza nas čuvena ta X Gama. Kako ste prošli, kako ocenjujete ovu sajamsku manifestaciju? Pa evo ovako, svi znamo da je u Srbiji najvažniji događaj, najvažnija manifestacija kada je naš biznis u pitanju, odnosno trgovina automobilima, jeste Car Show, odnosno sajam automobila, tako da uvek se puno očekuje takve manifestacije i generalno uvoznici automobila, odnosno njihovi predstavnici i dileri žive poprilično 2, 3, 4 meseca, imaju dobru realizaciju svih tih kontakata i prodaja koji su započeti ili ostvareni tokom sajma. Tako i mi, naš neki interni cilj koji je bio zacrtan za ovogodišnji Car Show, odnosno sajam automobila, jeste da budemo ta neka prva 4 brenda. To smo i uspeli, na to smo se obavezali centrali i otprilike već negde na polovini ovogodišnjeg sajma bilo je jasno da ćemo to ostvariti, tako da smo mi već u startu, odnosno tu negde na polovini smo izašli sa idejom da zatražimo neke dodatne kvote, dodatni broj vozila koje ćemo moći takođe da ponudimo i nakon sajma, tako po sajamskim uslovima naravno. I uspeli smo naravno tome, dobili smo od centrale odobrenje, tako da evo mogu da najavim, odnosno za vaše gledalce i za buduće vlasnike Opel automobila, da je sajamska akcija zvanično produžena do 15. aprila, tako da svi ovi lepi automobili koji su viđeni i oni mnogi drugi koji nismo uspeli da izložimo, jer gama je dosta, Opelova gama je dosta široka, odnosno raznovrsna, svi će biti naravno na sajamskim popustima do 15. aprila ove godine.